أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sam sebi stranac postaje čovjek. Zbog čega? Zbog udaljenosti od Kur'ana i od sunneta poslanika sa sellem. I čitanje dijela, uzmimo mladića koji čita filozofska dijela. A? Ako se neko studira filozofiju pa čita non stop, možemo pričati sa njim normalno. Da, dok se ne ostavi prazne priče, ne uzme sjedne normalno dok klanja da abdesti, da pričam, da on mašta nekim svijetom i on ne zna gdje je stao danas, gdje je sutra. Zbog čega? Zbog čitanja tih filozofa koji isto tako su pisali knjigu da nešto urade, ali u stvari nisu imali temelje zdrave i postavke. Rufi, halki Allah, vala tfakiru fi dati Allah. Razmišljajte o Allahovim stvorenjima, nemojte njegovoj biti, jer to nam znanje nije. Imaju znakovi koje Allah stvorio, njegovim stvorenjima, i preslijedi objavu i ne sumnja ja udubila da su prihvatili, znači da shvate da nije njihovo da, jer su često filozofi, na čemu se bazira filozofija? Na poimanju o Bogu. Ko je Bog, šta je Bog, o tome polemišu, ono što dalje koje ne mogu doći do njega šeitan im servira. Pa sad ovako, sad onako, i na kraju iman ode iz srca i ode u kufr i nema pravog puta s takvim. Yeah.